Imunosupresivi. Imunosupresivi su lekovi koji smanjuju funkcionisanje imunog sistema i time sprečavaju ili odbacivanje transplantata ili autoimune procese gdje imunni sistem napada sopstvene ćelije. Imunosupresivi se mogu podeliti prema delu imunog sistema na koji deluju. Imunosupresivi koji deluju na T limfocite. Ova grupa imunosupresiva se deli na lekove koji blokiraju signal 1, primarna interakcija T limfocita sa antigen prezentujućom ćelijom, ili signal 2, dodatna interakcija između T limfocita i antigen prezentujuće ćelije koja dovodi do kompletne aktivacije T limfocita. Signal 1 blokiraju inhibitori kalcineurina, ciklosporin i tacrolimus, tako što sprečavaju početnu aktivaciju T limfocita poslije interakcije sa antigen prezentujućom ćelijom. Kalcineurin inače defosforiliše nuklearni faktor aktiviranih T ćelija, koji zatim prelazi iz citoplazme u jedro i dovodi do transkripcije gena. Ciklosporin i tacrolimus imaju zajedničko neželjeno dejstvo. Oštećenje bubrega zbog vazokonstriktornog efekta i direktnog toksičnog dejstva na ćelije tubula bubrega. Signal 2 blokiraju lekovi koji se vezuju za CD80/86 proteine na antigen prezentujućim ćelijama ili za CD28 proteine na T limfocite. Inače, interakcija ova dva proteina neophodna da dođe do pune aktivacije T limfocita. Abatacept i belatacept su antitela nastala fuzijom FC fragmenta humanih antitela i citotoksičnog proteina broj 4, vezanog za T limfocite, CTLA4, koja se vezuje za CD80/86 i tako blokiraju imunni odgovor. Imunosupresivi koji deluju na B limfocite. Imunosupresivi koji deluju preko B limfocita mogu utjecati na sposobnost tih ćelija da stvaraju antitela, ali i na njihove interakcije sa T limfocitima, čime se sprečavaju pojačanje imunog odgovora. Jedan broj lekova blokira CD20 transmembranski protein na B limfocitima, koji inače reguliše njihov ulazak u deobni ciklus i diferencijaciju. Blokada CD20 proteina je praćena smanjenjem funkcije B limfocita. U blokatore CD20 receptora spadaju rituximab, himerno monoklonsko antitelo, i ofatumumab, humanizovano monoklonsko antitelo, koji se koriste u lečenju više autoimunih oboljenja, na primjer nefritisa. Monoklonska antitela izazivaju infuzione reakcije, porast temperature, hipotenziju, bronhospazam i mogu dovesti do reaktivacije nekih virusnih infekcija, na primjer hepatitisa B. Posebno se korisnim kao imunosupresiv pokazao bortezomib, koji inhibira proteazome, to jest razgradnju oštećenih proteina u citoplazmi. Pošto su plazme ćelije visoko metabolički aktivne, njihovo funkcionisanje zavisi od pravovremenog otklanjanja disfunkcionalnih i oštećenih proteina. Tako da primjena bortezomiba može mnogo utjecati na funkcionisanje plazma ćelija i njihovu sposobnost da stvaraju antitela. Neželjena dejstva su citopenije i periferna neuropatija. Imunosupresivi koji deluju na citokine. Najstariji lekovi koji neselektivno smanjuju stvaranje i oslobađanje citokina su kortikosteroidi. Oni inhibiraju transkripcione faktore NF-kappa-beta i aktivatorski protein 1, uslijed čega se smanjuje sinteza prekursora citokina i smanjuje imunni odgovor u cjeline. Kortikosteroidi smanjuju sekreciju citokina i broj T limfocita, dok na B limfocite ne deluju značajno. Kortikosteroidi su veoma efikasni imunosupresivi, ali imaju mnogo nežnih dejstva. Od imunosupresiva sa selektivnim dejstvom na pojedine citokine izdvajaju se monoklonsko telo baziliximab, blokira receptor za interleukin 2, koji inače aktivira T limfocite. Koristi se za sprečavanje akutnog odbacivanja transplantata bubrega. I grupa monoklonskih antitela koja se vezuju za tumor nekroza faktor alfa, TNF-alfa, sprečavajući njegovo stimulišuće dejstvo na proliferaciju T limfocita i sinovijalne ćelije da stvaraju kolagenazu i tako razaraju hrskavicu i kost. TN-alfa inhibitori su infliximab, adalimumab, certolizumab. Za TNF-alfa se vezuje i etarnecept, himerni protein koji se sastoji od receptora za TNF-alfa i FC fragmenta humanih antitela. Zajedničko neželjeno dejstvo ovih lekova je veća učestalost infekcija intraćelijskim patogenima. Tuberkuloza, kriptokokoza, kokcidiomikoza. TNF-alfa inhibitori se najviše koriste u lečenju reumatskih bolesti. Blokada interleukina 6 se pokazala veoma korisnom kod reumatoidnog artritisa, jer se sprečava njegovo dejstvo na diferencijaciju CD8 T limfocita i B limfocita. Tocilizumab je humanizovano monoklonsko antitelo
koje se vezuje za interleukin 6 i sprečava njegovo dejstvo. Poliklonska antitela. Gama globulini za intravensku primjenu su preparati dobijeni iz plazme velikog broja davalaca, pošto predstavljaju mešavinu velikog broja antitela protiv najrazličitijih antigena. Intravenski gama globulini vezuju mnoge proinflamatorne proteine i antigene, inhibiraju fiksaciju komplementa u tkivima i stimulišu oslobađanje nekih antiinflamatornih medijatora. Neželjena dejstva intravenskih gama globulina su akutna insuficijencija bubrega, infuzione reakcije i pojava tromboze. Antitimocitni globulin je poliklonalni preparat koji sadrži antitela protiv više antigena na T limfocitima. Kada se primjeni intravenski, dovodi do uništenja velikog procenta T limfocita, što smanjuje verovatnoću da će transplantat biti odbačen. Posle njegove primjene često se javljaju infuzione reakcije, ponekada i plućni edem. Imunosupresivi sa dejstvom na više vrsta ćelija imunog sistema. Alemtuzumab je monoklonsko antitelo koje se vezuje za CD52 protein na membranama i T i B limfocita, tako da dovodi do velikog smanjenja broja i jedne i druge vrste limfocita, što znači da su oslabljeni i ćelijski i humani imunitet. U limfocitima svih vrsta postoji regulatorni put pod nazivom mTOR koji je značajan za prelazak tih ćelija iz G1 u S fazu ćelijskog ciklusa. Sirolimus i everolimus blokiraju ovaj put pa deluju imunosupresivno. Pošto se isti put nalazi i u drugim ćelijama, na primjer endotelijalnim, dendritskim i sl., ovi lekovi imaju neka antiproliferativna i antitumorska dejstva u pojedinim tkivima. Antimetaboliti ometaju sintezu DNK, pa kako limfociti spadaju u tkiva čije ćelije se brzo dele, manje doze antimetabolita donekle selektivno deluju samo na imunni sistem. Azatioprin je prolek koji se u organizmu pretvara u antimetabolit merkaptopurin, dok mikofenolat mofetil inhibira sintezu guanin nukleotida. Pirimidinski antagonist leflunomid inhibira dihidroorotat dehidrogenazu, enzim koji je ključan za sintezu pirimidina. Zajedničko neželjeno dejstvo antimetabolita je supresija kosne srži. Najzad citostatik iz grupe alkilirajućih agenasa ciklofosfamid u malim dozama deluje i kao imunosupresiv. Koristi se samo kod izuzetno teških oblika autoimunih bolesti jer može zaustaviti proces kada je ugrožen život bolesnika, ali zato ima mnogo neželjenih dejstava. Hemoragički cistitis, pojava malignih tumora, trajno oštećenje reproduktivnih ćelija u gonadama.